Druga utakmica baraža za popunu Prve lige Srbije u malom fudbalu, koja je trebalo da se odigra u nedelju, igraće se večeras u sportskoj hali Mladost u Bujanovcu. Sastaće se ekipe domaćina Zufa, koja je bila plasirana na drugom mestu druge lige, i desetoplasirani tim Prve lige Vranje. Zbog reorganizacije liga u malom fudbalu za narednu sezonu, jer se smanjuje broj klubova, ekipa Vranje je kao osvajač 10. mesta na tabeli morala u baraž. U prvom meču koji je odigran prošle nedelje u Vranju, prvoligaš je pobedio rezultatom 5-2 i poveo u seriji sa 1-0. Druga utakmica na terenu Zufa trebalo je da se odigra u nedelju, ali je odložena zbog bolesti nekoliko igrača vranjskog tima. Taj drugi meč koji se igra večeras može da bude i poslednji, a ne mora. Ako pobede Vranjanci, rezultat će biti 2-0 u seriji i oni će ostati u prvoj ligi i za narednu sezonu. Ako pobedi Zufo, igraće se treći meč narednog vikenda u Vranju, koji odlučuje ko će u elitu srpskog malog fudbala. Na državnom prvenstvu u karateu i na Kohai kupu, koji je održan u sklopu istog takmičenja, karatisti Feniksa iz Vranja postigli su dobre rezultate. Iz vranjskog kluba nastupilo je 10 takmičara, a u konkurenciji za državni šampionat Miloš Stojanović osvojio treće mesto. Na Kohai kupu prva mesta su osvojili Luna Mitrović i Ognjen Ilić, dok je drugoplasirani bio Nikola Tasić. Mešoviti kata tim u sastavu Maša Dončić, Vuk Totić i Ognjen Ilić bili su prvi, dok je ženski kata tim Feniksa osvojio drugo mesto na turniru u ekipnoj konkurenciji. Sledeći nastup karatista Feniksa biće na prvenstvu u Češkoj. Odbojkaški savez Srbije objavio listu klubova za predstojeću sezonu u odbojkaškim ligama Srbije. Klubovi koji su stekli pravo učešće u šampionatima moraju da se prijave za takmičenja u određenom roku. Prva liga u muškoj i ženskoj konkurenciji je smanjena za dva kluba, pa će brojati 10 umjesto dosadašnjih 12 timova. U prvoj ligi za seniorke, u kojoj je ženski odbojkaški klub Vranje, igraće još i Dinamo iz Pančeva, Radnički i Roda iz Beograda, Omladinac iz Novih Banovaca, Smederevo, Spartak iz Ljiga, Srbijanka iz Valjeva, Srem iz Sremske Mitrovice i Takovo iz Gornjeg Milanovca. U prve tri lige u Srbiji, među 30 klubova, prvi najbliži klub Vranju je Smederevo, jer iz ovog dela Srbije nema ni jednog kluba.